U Donjem Milanovcu kažu da su Milana slabo poznavali jer je on često boravio u inostranstvu. Milan Ilić, 34, iz Donjeg Milanovca, koji je nestao 20. decembra nakon odlaska iz porodične kuće, porodici ostavio pismo saznaju novosti. Nije poznata sadržina teksta, ali iz izvora bliskim istrazi nezvaničnom saznajemo da je Ilić navio da želi da pokuša da se sam snađe u životu, kao i da ima ideje kako će urediti svoj život. U Donjem Milanovcu kažu da su Milana slabo poznavali jer je on često boravio u inostranstvu. Govori nekoliko jezika i važe za vrlo inteligentnog momka. Takođe pominje se da je iz porodične kuće nakon što su svi ukućeni prethodnog dana proslavili krsnu slavu Svetog Nikolu. Poslednji put je viđen 20. decembra i od tada mu se gubi svaki trag, a dodatni motiv enigma predstavlja to što se na njegov Viber nakon odlaska javio nepoznat čovek tvrdeći da je iz Svilajnca i da je broj njegov. Za vreme razgovora mlađi brat je uspio da usnimi tog čoveka za koga Ilićeva porodica kaže da ga pre nisu nikada videli, a potraga se nastavlja.